desnom rukom i ovu nogu dišem. To ako tako, vuci desnom rukom na ovom listavu. Bravo. To, tako, leva noga. Onda ide. Sad nije noga. Vuci ruku, vuci levu ruku. Leva noga na plat. Leva noga na plat, tako je. Desna ruka gore, sad tako je. Dobar je mali, a? Svaki put stigne do tada i ne. Levu nogu možete staviti. Ajde, vidi stvar. Zaplavi uvati, zaplavi uvati. Tako je. Ne da ga bodri. Ajde. Ajde, ajde. Tako, odmori malo sad. Ne da se pustiš, ajde. Možeš, ajde bre. Pazi. Nešto iza tebe.